Glavni muftija u Srbiji, muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić, primio je danas delegaciju plavsko-gusinskih Bošnjaka iz Njujorka, koju su predvodili predstavnik Sandžaka u Njujorku Ismail Srdanović i predsjednik humanitarne fondacije Eurogusinje Hajro Lalić. Delegacija je informisala muftiju o aktivnostima sandžačke dijaspore u Njujorku u vezi sa obilježavanjem 100-godišnjice genocida i pokrštavanja Bošnjaka i Albanaca, plava i gusinja. Pored dženaze koja je upriličena 5. marta u toku su pripreme za podizanje spomen obilježja Šadrvan u Njujorku. Gosti su također obavijestili muftiju da se radovi na Šehidskoj džamiji u Plavu privode kraju, te najavili izradu dokumentarnog filma pod imenom Genocidu u kontinuitetu, u kome će se obraditi svih 11 genocidnih udara na Bošnjake. Muftija se zahvalio svim aktivistima iz Njujorka za sve što čine u cilju vraćanja slobode Bošnjacima Sandžaka i očuvanja i afirmaciju bošnjačkog nacionalnog identiteta. Ovim i drugim aktivnostima sandžački Bošnjaci u Njujorku pokazali su takvu snagu i odlučnost da i geografska udaljenost i udobnost standarda kojeg imaju nisu naveli da zaborave ko su i odakle su.